A upravo slovački ministar vanjskih poslova i doskorošnji visoko rangirani dužnosnik Evropske unije Miroslav Lajčak u razgovoru za TV1 ističe da trenutni pokušaj promjene vlasti nisu politička kriza, ali bi u krizu mogli prerasti ako se naredne sedmice potroše na politička previranja bez izgleda da rezultiraju bilo kakvim dogovorom. Stoga je tokom posjete Bosni i Hercegovini svim liderima uputio jasnu poruku Evropske unije. Okrenite se reformama i prestanite s praznom političkom retorikom. Gospodine Lajčak, evo, u proteklih dana bili ste, boravite u Bosni i Hercegovini i razgovarali ste sa političkim liderima naše zemlje. Koliko je kriza u kojoj se Bosna i Hercegovina evidentno nalazi duboka, teška? Kako je vaša ocjena? Ja čak ne bih koristio reč kriza. To su politički procesi koji se dešavaju u demokratskim državama. Mogla bi da postane kriza ako bi se zaustavio taj proces. Znači, sve će zavisiti od toga da li će političari biti u stanju da formiraju brzo vladu, organe vlasti i da se krene dalje sa programom. Ako bi to trajalo nedeljama, čak i mjesecama, ali to ne bih želio da vidim, onda naravno to bi dovelo do stagnacije i do krize. Ali u ovoj fazi čuo sam od više mojih partnera da misle da u roku od nekoliko dana će sve to biti, ti procesi završeni, tako da, i to je bila i moja poruka, da bitno je da Bosna i Hercegovina nastavi sa svojim programom reforama i nastavka evropskog puta. Na formiranje ovog vijeća ministara smo čekali 15 mjeseci. Sada ponovo ulazimo na pola mandata u jednu sličnu priču. Koliko je mudro raditi svako malo promjene vlasti, a time se pomjera fokus sa reformi na ubiti na dogovore ko će i kada i koju vlast stvoriti? Slažem se sa vama. Međutim, to je odluka političkih lidera. Čuo sam niz objašnjenja zašto je došlo do toga. Nije moje da sudim da li je u redu, nije u redu. Ja sam rekao, sve dok je zakonski i sve dok ne dovodi do zaustavljanja procesa koji su potrebni građanima ove zemlje, mi možemo samo da to pratimo. Da, sudeći po izvještajima o napretku, Bosna i Hercegovina već godinama stagnira kada su pitanje provedba reformi koje nas vode ka članstvu Evropskoj uniji. Zašto je to tako i koga smatrate najodgovornijim za takvu situaciju? Pa naravno da svu odgovornost za stanje u zemlji nose politički lideri koji su dobili mandat od građana, a Bosna i Hercegovina je vrlo složena država, ima niz struktura, nije lako upravljati. 14 mjeseci je trajalo formiranje vlasti. Sa druge strane, mi smo prošle godine postigli niz značajnih i ove godine vidljivih rezultata, posebno vezanih za evropski napredak, i to što je preostalo u stvari je rješavanje pitanja presude Evropskog suda pravde po pitanju Sejdić Finči. I ako se to završi, tako kako je počelo, onda bi Bosna i Hercegovina mogla stvarno da završi dogovor o stabilizaciji asocijacije i čak i da podnese aplikaciju za članstvo u Uniji, i to bi bio veliki uspjeh. A čime će se Evropska unija zadovoljiti kada je u pitanju implementacija presude Sejdić-Finci? Je li to samo djelimična promjena Ustava ili je to onako dubinska i suštinsko uklanjanje svih diskriminacijskih odredbi? U ovoj fazi govorimo o presudi Sejdić-Finci. Znači, to je to. To je da nema diskriminacije protiv građana ove zemlje koji nisu pripadnici jednog od tri konstitutivna naroda. I to treba da se riješi, da se nađe mehanizam da mogu da budu birani u skupštinu i da mogu da budu birani eventualno za člana predsjedništva. To je presuda i to je to što Evropska unija traži. Da li će željeti političari u ovoj zemlji da idu dalje i da rešava neka druga pitanja, to je apsolutno unutrašnja stvar u Bosni i Hercegovini. Koliko je Evropska unija još zainteresirana za situaciju u Bosni i Hercegovini? Ponekad nam se čini da su pitanja koja dominiraju u Evropskoj uniji negdje drugdje, a ne u Bosni i na Bosni i Hercegovini. Ta emocija postoji u čitavom regionu Zapadnog Balkana. Navikli su političari na više pažnje, na češće posjete iz Brisela, iz evropskih prestonica. Činjenica je da Evropska unija naravno ima svoja pitanja kojim se danas bavi, situacija u eurozoni, čitav ekonomski paket problema,
Ali to što želim da istaknem je da to ne znači da je pitanje proširenja nestalo ili da je postalo manje važno. Manje je vidljivo, ali nisu se promijenili uslovi, nisu se promijenile pravila igre i to daje dovoljno prostora domaćim političarima, ne samo u Bosni i Hercegovini, ali u čitavom regionu, da rade svoj posao. Oni tačno znaju šta se od njih očekuje. Čini se da bez pritiska, bez snažnog pritiska, posebice Evropske unije, reforme u Bosni i Hercegovini su poprilično blokirane i zaustavljene. Zašto nema tog pritiska? Prvo, filozofija evropske integracije, i to govorim i na osnovu vlastitog iskustva, iskustva moje zemlje i regiona Srednje Evrope, je da vi treba to da želite, a ne da vas neko pritiska. Jer vi ne možete uraditi sve te reforme ako ne vjerujete da je to dobro za vašu zemlju, za vaše građane. Uopšte ne bismo trebali da koristimo riječ pritisak. Evropska unija ima redovne godišnje izvještaje gdje se govori kakvo je stanje, šta treba da se uradi i bitno je da se vidi iz godine u godinu napredak. Malo smo, jesmo navikli na to da u ovom regionu to izgleda kao da je to pritisak. Da, ali složit se, Bosna i Hercegovina nije baš jedinstven, odnosno jeste jedinstven slučaj, ali nije uobičajena zemlja. Dakle, i ovu atmosfera i okvir u kojem se krećemo je kreiran uz pomoć međunarodne zajednice. Pa ne bi li onda trebalo biti još pomoći međunarodne zajednice da se izađe iz toga? Jeste, ali i vi znate da je Evropska unija značajno ojačala svoje prisustvo u Bosni i Hercegovini, da je u prošloj godini promijenila svoj način svog prisustva, da imamo jednu adresu evropsku, da smo ojačali naš ured, tako da je vidljivija i aktivnije prisutna. To je u skladu sa nekom dugoročnom strategijom da od štapa bonskih ovlasti prelazimo prema šargarepi evropske perspektive. A žele li političari u Bosni i Hercegovini, s kojima ste u stalnom kontaktu i prema vašoj ocjeni, uopšte ulazak Bosni i Hercegovini u Evropsku uniju? Ponekad se čini da na tom nekakvom općenitom nivou da žele, ali kada je u pitanju provedba reformi i svega onoga što Evropska unija očekuje od Bosni i Hercegovine, onda nema toga. Pa jesu li iskreni u svojim tim namjerama i izjavama da žele Evropsku uniju? Ja mislim da jesu iskreni, ali upravo ste i time da ulazak je perspektiva, a ove reforme koje su teške i bolne trebaju da se urade danas. I naravno nije uvijek lako te reforme provesti jer narod nije uvijek pozitivno naklonjen prema tim reformama. Zato je odgovornost političkih lidera da ne misle samo u kategorijama danas, sutra pa do sljedećih izbora, ali da stvarno razmišlja o tome da treba danas da radimo nešto što će našu zemlju dovesti u Evropsku uniju. Evo, još samo za kraj. Malo prije smo razgovarali o kandidatskom statusu. Koliko je realno da Bosna i Hercegovina do kraja ove godine aplicira za kandidatski status, s obzirom na ovakvu dinamiku reformi? Znate šta, jeste realno, nije garantovano, ali sad je ključno pitanje koliko će trajati ova faza neke regrupacije političkih stranaka u koaliciji. Kao što sam rekao, bilo bi na štetu zemlje da se potroši previše vremena jer nam dolazi leto, odmore, onda dolaze lokalni izbori gdje naravno su drugi prioriteti. Tako da ja bih želio da vidim i to je, kao što sam već rekao, bila moja ključna poruka svim partnerima sa kojim sam se video, da se taj proces završi što prije i da se nastavi evropski program i sve. U ovoj fazi, naravno, to ključno i dominantno pitanje je Sejdić-Finci, ali još uvijek je realno da bi Bosna i Hercegovina mogla da podnese aplikaciju za članstvo i da dobije status kandidata još tokom ove godine. Gospodine Lajček, hvala vam lijepa za odvojeno vrijeme i za razgovor. Hvala vama na pozivu.